Dobar vam dan u Dnevniku TV1. 7. jula u Srebrenici će biti održana promocija knjige Srebrenica, laži podvala srpskom narodu. Autorice Ljiljane Bulatović pod pokroviteljstvom načelnika Srebrenice Mladena Grujičića. Bošnjaci su pozvali načelnika da otkaže promociju koja je planirana u sklopu Petrovdanskih dana, a negatori genocida bit će plaćeni novcem ove općine. Petrovdanski dani održavaju se pod pokroviteljstvom načelnika opštine Srebrenica. Ovo je još jedan od dokaza da u javnom životu u Bosni i Hercegovini svakako ima previše politike, što nije dobro, naglasio je to Jonathan Moore. Mislim da je to veoma žalosno, posebno u kontekstu Petrovdana 12. jula, koji treba da bude i vjerski praznik, ako je to ili komemoracija 11. ili dženaza 11. ili vjerski praznik 12. Nema mjesta za politiku. Smatramo da to nije primjereno, da to nije dobro u momentu kada nam u Srebrenici treba svima i mir i razumijevanje, ali i na neki način dostojanstvo prilikom obilježavanja i genocida nad Bošnjacima, ali i stradanja srpskog stanovništva na području opštine Srebrenica. Ova promocija je suvišna, pogotovo pod pokroviteljstvom načelnika koji kaže da želi dobre odnose Srba i Bošnjaka u Srebrenici, dodaje Tabaković. Evo, pozivamo ga da otkaže gostoprimstvo ovoj gospođi, da ne bude promocija te knjige. Dakle, stanovništvo Srebrenici neće imati nikakve koriste od te promocije knjige, ali i sama promocija ni u kom slučaju ne može umanjiti zločin genocida u Srebrenici. Nedopustivo je da autorica knjige Ljiljana Bulatović nekoliko dana uoči godišnjice genocida veliča ozloglašenog haškog optuženika Ratka Mladića, kome se u Hagu sudi za zločin genocida, naglasio je Tabaković. Žao mi je, ipak u toj opštini imate i puno Bošnjaka u opštinskoj većini sa strane SDA. Možda su oni to odobrili, možda nisu. Nisam stvarno informisan o svim tim detaljima. Stranka demokratske akcije i Bošnjaci nemaju nikakve veze sa ovom organizacijom promocije, imajući u vidu da organizator Petrovdanskih dana u Srebrenici su uglavnom srpske političke organizacije, partije, izvršna i zakonodavna vlast, porodice poginuli i nestali zarobljeni lica Vojske Republike Srpske. Osim promocije, planirano je prikazivanje dokumentarnog filma o ruskim dobrovoljcima u biblioteci Srebrenice. Ovo narušava sigurnost i mir u Srebrenici, istakao je Tabaković, posebno zbog toga što se finansira opštinskim novcem. Reakcije iz Udruženja žrtava Bosne i Hercegovine izražavaju ogorčenost ponašanjem načelnika koji u najtežim danima za preživjele žrtve srebreničkog genocida ponavlja scenarij negiranja dokazanih činjenica. Dodaju da je ovo nastavak istrajnog vrijeđanja preživjelih žrtava genocida. Zahtijevaju od načelnika, domaćih institucija, ali i međunarodne zajednice da spriječe održavanje promocije. Radovi na izgradnji hidroelektrane Vranduk u potpunosti su obustavljeni. Nezvanično, kompanija Štrabag prekinula je ugovor sa Elektroprivredom Bosne i Hercegovine, što znači da je projekt izgradnje prve posljeratne hidroelektrane u sistemu Elektroprivrede Bosne i Hercegovine i prve na rijeci Bosni propao. Navodno je Elektroprivreda prekinula isplate po ugovoru sa Štrabagom, nakon čega je uslijedio prekid ugovora na zahtjev austrijske kompanije. Ni jedni ni drugi danas nisu htjeli govoriti o ovom pitanju. Po nalogu tužilaštva Tuzlanskog kantona i po naredbi kantonalnog suda Tuzla, pripadnici MUP-a jutro su izvršili pretrese na većem broju lokacija u Gračanici. Pretres je izvršen u firmi Fortuna, u objektima određenih fizičkih i pravnih lica povezani sa ovim firmama, te u kućama i drugim privatnim objektima nekoliko osumnjičenih osoba. Nakon pretresa, prilikom kojeg je izuzeta određena materijalna dokumentacija, slobode je lišeno više osoba, među kojima je i direktor firme Fortuna Safet Pjanić, dva člana uprave i dva zaposlenika Fortune, osnivač firme Fortunato te stečajni upravnik u Fortuni. Pjanić je kao organizator ove grupe organizovao grupu u kojoj su učestvovali i veći broj drugih lica, tako da su osnivali paralelne i vezane firme u Fortuni koje su
ostvarivale, odnosno prebacivale poslovne aktivnosti Fortune na te firme, na taj način ostvarivali protupravnu imovinsku korist koja se kreće u višemilionskim iznosima. Radnici Fortune, koji su godinama upozoravali na kriminal direktora Safeta Pjanića, okupili su se danas ispred firme, ne krijući zadovoljstvo njegovim hapšenjem. Ovu situaciju karakterišemo kao da je počelo da državne ustanove radi svoj posao. Da je jedno hapšenje kriminala, da dokaz ono je. Samo sad staji do sudskih organa i suda, da li će oni odraditi svoj posao. I da citiram Pjanić Safeta kad ga je pitalo, zašto nisi uplaćivao radni staž? Zašto nisi isplaćivao radnicima plate koje su trebale? Odgovor je njegov bio, država mi dozvolila. Ta ista država danas je stala iza hapšenja Safeta Pjanića i njegovog sina, te stečajnog upravnika i još nekoliko osoba. Pripadnici MUP-a Tuzlanskog kantona obavljaju kriminalističku obradu i tužilaštvu će dostaviti izvještaj o počinjenom krivičnom dijelu. Najvjerovatnije će nekoliko osumnjičenih odmah biti predato u nadležnost tužilaštva na dalje postupanje. Udruženje građana Hrvatska žena Livno, tačnije nova predsjednica Ilijana Dronjić, vratit će Ministarstvu civilnih poslova 100.000 maraka koje su dobili za projekt sanacija i rekonstrukcija radi očuvanja kulturne baštine. Ništa ne bi bilo sporno da ovo udruženje u trenutku kada je dobilo 100.000 maraka nije vodila nevjesta Borjane Krišto, Tihana Krželj. Ako je sve bilo zakonito, postavlja se pitanje zašto se novac vraća. To smo danas pokušali pitati i glavnu akterku afere Borjanu Krišto. Nemojte da vam ja to komentiram. Vi ste toliko toga iskomentirali, misleći na druge medije, ne znam ja vas, ne znam niko vam kuće ili što. Pa sve znate, prema tome suvišam na svaki komentar na vaše nastupe i na neistine koje ste. Za dva dana Ustavni sud Bosne i Hercegovine odlučit će o sudbini narednih izbora u zemlji. Ukoliko van snage stavi odredbe izbornog zakona Bosne i Hercegovine, koje su ranije proglašene neustavnim, implementacija izbora bila bi upitna. Iz SDA očekuju da sud neće obrisati sporne odredbe. U suprotnom će, tvrde iz ove stranke, HDZ-u dati moćan alat i ojačati njihovu poziciju. Do ovog trenutka, zbog nedostatka političke volje, nije pronađeno rješenje kako sporne odredbe izbornog zakona BiH uskladiti sa Ustavom, pa će ih, ako je suditi po dosadašnjoj praksi, Ustavni sud Bosne i Hercegovine na sjednici 6. jula izbrisati. Jedni to priželjkuju, drugi se nadaju da do toga neće doći. Volje da ta odredba stoji, a da i dalje postoji obaveza na institucijama Bosne i Hercegovine da tragaju za rješenjem. Ukoliko se izbriše ta odredba, onda se daje alat u ruke onima koji mogu da postavljaju razne zahtjeve, a vidjeli smo da takvi zahtjevi postoje i ojačava poziciju, dakle, tih snaga. Mislim da bi ovo bio jedan prilično opasan presedan ukoliko se to ne bi došlo i da bi ušli u jednu zonu bezakonja i mislim da Ustavni sud kao odgovorna institucija to sebi ne smije dozvoliti. Stručnjaci smatraju da sud ne može poništiti odredbe jer se apelant nije pozvao na pravila koja to omogućavaju. S druge strane, Damir Arnaut, pravni stručnjak i državni zastupnik, tvrdi da je do sada sud uvijek tako postupao. Naravno, ne bi bilo prvi put, niti bi to bilo išta nedozvoljeno da Ustavni sud stavi neku odredbe koju zakona koji je ranije ocijenio neustavno da je stavi van snage. Imali smo to u slučaju matičnih brojeva, ako se sjećate, i tako dalje. Stranke okupljene oko HNS-a nadaju se da će nakon sjednice Ustavnog suda, koja će im ići u prilog, svi morati pristati na izmjene izbornog zakona i na rješenja koja je ponudio HDZ, a to je za SDA, tvrdi Džaferović, neprihvatljivo. Ja smatram, SDA smatra da ta implementacija mora biti u skladu sa Ustavom Federacije Bosne i Hercegovine, koji jasno kaže da se iz svakog kantona u kojem postoji izabran makar po jedan predstavnik svakog konstitutivnog naroda mora iz svakog kantona delegirati u Federalni dom naroda. Ukoliko postoji, dakle, takav izabran u kantonu i mi jednostavno moramo da prepišemo tu odredbu iz Ustava Federacije. Moje očekivanje su da na idućoj sjednici Ustavnog suda neustavne odredbe budu izbrisane i da bude poništena apelacija Kluba bošnjačkog naroda o vitalnom nacionalnom interesu na
izborni zakon koji su stranke Hrvatskog narodnog sabora uputile u proceduru, te da se ta procedura nastavi kako bi došlo do zakona i zakonskih rješenja koja su potrebna. Ali ta rješenja moraju biti ustavna, pojašnjava Džaferović. Dodaje da iako sporne odredbe budu obrisane, mehanizam za provedbu izbora i implementaciju rezultata postoji. Izborna komisija Bosne i Hercegovine je dužna da raspiše izbore u određenom roku koji je propisan izbornim zakonom i što se toga tiče, raspisivanje izbora ne može biti dovedeno u pitanje, jer izborna komisija mora da izvršava svoj mandat. U nedostatku te norme, izborna komisija bi morala da tumači i izborni zakon i odluku Ustavnog suda i Ustav Federacije Bosne i Hercegovine i mogla bi naći odgovarajuća rješenja. Koalicioni partneri slažu se da je izborni zakon neophodno mijenjati, ali su te izmjene predmet političkih razilaženja koja bi mogla dovesti do nove velike krize u zemlji. Potpisan je memorandum o razumijevanju između Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine i OSCE-a. Na ovaj način OSCE će nastaviti pružati pomoć Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine u pribavljanju stručnih mišljenja i stavova relevantnih međunarodnih organizacija o svim pitanjima koja su u nadležnosti Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Poručeno je i da će izbori naredne godine biti održani i raspisani regularno. I ne vidimo ni jedan razlog da to ne učinimo. Mislim da bismo da to ne učinimo svi završili u tužilaštvu jer bismo kršili zakon. Izbori će biti održani prve nedelje u oktobru 2018. godine, opći izbori. Da. Jedini razlog da to ne bude prve nedelje u oktobru je ako se to slučajno poklopi sa nekim vjerskim praznikom, pa ćemo onda to malo pomjeriti. Pa kratko rečeno, nema opcije, nema šanse odgoditi izbore. Hoće biti 2018. u oktobru. SNSD i HDZ Bosne i Hercegovine će nakon izbora 2018. godine određivati ko će im biti partner u vlasti na državnom nivou, poručuje predsjednik SNSD-a Milorad Dodik. Izjava je izazvala burne reakcije, a mi podsjećamo kako je Čović već jednom izigrao Dodika. O ideji da SNSD i HDZ biraju bošnjačkog partnera u vlasti, Milorad Dodik kaže da je već razgovarao s Draganom Čovićem. Bošnjačkog partnera bilo kome iz Republike Srpske ili iz Hrvatskog puka daće jedino Bošnjaci glasovima na izborima, kategorično su iz SDA. To je vrlo ružna izjava i mislim da treba prije svega predstavnici HDZ-a, odnosno predsjednik HDZ-a, da se vrlo jasno i kategorično odredi u tom smislu. Da li on zaista sudjeluje u toj priči ili ne sudjeluje? Mislim da ono što je priređeno od strane lidera SNSD-a i HDZ-a, da je poruka koja nanosi političku štetu prije svega sudionicima takvog dogovora. Iz HDZ-a odgovora još nema. Bivši predsjednik SDS-a kaže da zna da je to Dodikova želja, no želje su jedno, realnost drugo. Ja nisam čuo gospodina Čovića da je rekao da su već napravili koaliciju sa Dodikom, postizbornu koaliciju sa Dodikom. Sličnu ideju nakon izbora 2014. imao je lider HDZ-a. Vjerujem da ćemo zajedno sa SNSD-om i njihovim partnerima s kojima će oni izdogovarati stvari u Republici Srpskoj imati prigodu čak do kraja 11. mjeseca imati vlast. Poznato je da vlast na državnom nivou ipak nije formirana s SNSD-om koji čini vlast u Republici Srpskoj, već sa Savezom za promjene. Ja mislim da je to zaista bila želja gospodina Čovića. Ne sporim tu želju. Zašto je to tako? Mogu vam reći svoje mišljenje. Zato što mislim da gospodin Čović preko gospodina Dodika želi da riješi neke svoje političke ciljeve, odnosno neka svoja nacionalna pitanja, tako što će situacija u Bosni i Hercegovini biti zategnuta do nekih novih uslova koje će otvoriti rješavanje pitanja. Da će ipak birati isključivo glasači, smatra i bivši čelnik HDZ-a 1990. Principijelno je dakle da imate legitimno predstavljanje nove zemlje kao što je Bosna i Hercegovina, gdje niko nikom ne bi trebao nametati ko će ga predstavljati. Sigurno da bi bilo konačno vrijeme da prije izbora 18. stranke izađu sa programskim ciljevima i da kažu s kime su spremne na tim programskim ciljevima surađivati i preuzeti odgovornost za ovu zemlju i za boljitak ove zemlje. Postojeći način utvrđivanja većine u parlamentima dovodi do agonije vlasti, poručuje Raguž. Zato, zaključuje, treba prvo razmisliti kako izbjeći formiranje većina sa samo jednim ciljem, podjelom fotelja.
Požar koji se sa područja Hrvatske sinoć proširio na područje Neuma za sada ne predstavlja opasnost za mještane sela Drijen i druge stanovnike općine, potvrđeno iz Uprave za civilnu zaštitu HNK. Još uvijek je, međutim, kritično na Dubrovačkom primorju, ali i Crnogorskom. Prostor na kojem je požar je nepristupačan i miniran. Vatrogasci ne mogu dalje. Kažu, nema potrebe za paniku jer gori samo trava i nisko rastinje. Ni ljudi, ni kuće nisu ugroženi. Hrvatska već danima pokušava lokalizovati požare u Dubrovačkom primorju. Još uvijek je aktivan požar od Čepikuća prema Točioniku. Trenutno je na terenu 80 vatrogasaca. I dan i noć će biti dugi, kažu mještani Trogira. Idem doli brani kuću, ovom je stara kuća ovdje. Ima goriva tu, ako uvati, uvati, izgorite sve. Pa dobro je, hvala ti Bože da je bacio ovaj dva puta, tri ovdje, evo gotovo je. Da nije bilo kanadera, bio bi problem. Ma gotovo bilo sve, izgorilo bi sve živo. Povrijeđenih nema, kiša je toliko pomogla da se vatra ne širi dalje. Splitski aerodrom suspendovao jučer sve letove zbog smanjene vidljivosti i dima. I na Crnogorskom primorju požari. Evakuisana je i poznata crnogorska plaža Plavi horizonti u Radovićima nadomak Tivta zbog požara. Turisti su za sada sigurni, a vatrogasci su naredili da odmah napuste plažu jer se vatrena stihija sve više širi. Bivšem makedonskom premijeru Nikoli Gruevskom oduzet je pasoš i naloženo mu je da se jednom sedmično javlja sudu. Specijalno tužilaštvo optužilo je Gruevskog za lažiranje izbora u predmetu Titanic, za podsticanje nasilja, rušenje poslovnog centra, za nabavku Mercedesa, za izgradnju autoputeva. Tužilaštvo je tražilo mjeru pritvora za 18 lica, a sud je odbio sve zahtjeve i umjesto toga odredio mjere predostrožnosti, oduzimanje pasoša i obavezno javljanje sudu. Sjeverna Koreja ispalila je novu balističku raketu prema Japanu koja je pala u Japansko more. Ova zemlja objavila je da sada posjeduje sposobnost gađanja ciljeva u bilo kojem dijelu svijeta. Od početka 2016. godine Sjeverna Koreja provela je nekoliko desetina raketnih, ali i nuklearnih proba. Današnja je jedna u nizu zabranjenih aktivnosti prema ranijim rezolucijama Vijeća sigurnosti UN-a. Turska je osudila postupak grčke obalne straže koja je pucala na turski teretni brod u Egejskom moru. Tvrde da je to nesrazmjerni akt kojim je zanemareno najosnovnije pravo na život. Nema opravdanja zbog pucanja na nenaoružan komercijalni brod koji je prevozio teret između dvije turske luke. Naša jedina utjeha je da niko nije ubijen ili povrijeđen u incidentu, navodi se u saopćenju Turskog ministarstva vanjskih poslova. Katarski ministar vanjskih poslova doputovao je u Kuvajt i predao odgovore na listu od 13 zahtjeva Saudijske Arabije i još tri zemlje. Kuvajt je posrednik u ovom sporu, a sadržaj pisma nije objavljen. Odgovor Katara bit će i u fokusu skupa koji se održava sutra u Kairu, a na kojem će se okupiti ministri vanjskih poslova Saudijske Arabije, Egipta, Bahreina i Ujedinjenih Arapskih Emirata. Sport u nastavku. Fudbaleri Zete iz Golubovaca u četvrtak će ugostiti Sarajevski željezničar u revanš meču prvog kola kvalifikacija za Evropsku ligu. U taboru Zete optimisti su pred revanš meč. Pripreme za revanš Zeta odrađuje na svom terenu na Trešnici u Golubovcima. Ekipa se priprema za četvrtak večer kada će na stadionu pod Goricom, najvećem nacionalnom stadionu u Crnoj Gori, ugostiti željezničar i pokušati izboriti prolaz u drugo kolo. Nemanja Cavnić, štoper Zete, nije trenirao prethodnih dana zbog povrede. Ipak, ističe da očekuje pobjedu u revanšu. Nismo se baš najbolje snašli u tvojoj paklenatoj seriji Grbavice, ali vidjeli smo da možno s njima da se igra i spremno ih čekamo u Podgorici. Prosudili smo ih bolje, znamo odakle nam prijeti najveća opasnost i naravno da ćemo više pažnje posvetiti tim nekim segmentima koji smo nas koštali. Šef stručnog štaba Zete, Dušan Vlajisavljević, nije zadovoljan izdanjem svoje ekipe u prvom meču, zato očekuje strpljivu igru u revanšu i pobjedu koja bi značila prolaz. Za nas je jedna loša utakmica, rezultatski isto tako loše, izgubili smo 1-0, ali kad u jednoj lošoj utakmici, možda naše najlošije izdanje od kojeg sam ja došao u klubu, izgubite 1-0 na sopstvene greške, pri tome protivnik ne napravi ni jednu šansu,
onda morate biti zadovoljni. Zbog strogih pravila UEFA, evropske utakmice igraju se samo na stadionima koji ispunjavaju propisane kriterijume. Zbog toga će CETA igrati u Podgorici. Laji Savljević očekuje dobru posjetu, ali iskazuje oduševljenje kako su navijači Želje bodrili svoj tim. Prema najavama, ekipa iz Sarajeva će u Podgorici imati podršku oko 700 navijača. Ja sam oduševljen kako su 10.000 ljudi bilo na stadion Želja i kako su bodrili svoju ekipu i to treba da bude primjer ne nama nego i ovim ligama u okruženju kako na jedan sportski način podržati svoj klub i navijati za svoj klub. Utakmica Zeta Željezničar se igra u četvrtak na stadionu pod Goricom sa početkom u 20:30. Toliko u Dnevniku, vidimo se ponovo u 19 sati, do tada lijep pozdrav.